Na terenu površine 14 hektara u Trebinju će se graditi slobodna privredna zona. Zemlja u slobodnoj zoni neće se prodavati, već će se davati pod zakup pod povoljnim uslovima, rekao je gradonačelnik Trebinja. Ono što smo još dogovorili je da već u srijedu kompletan tim koji radi na izradi poslovne zone bude u Trebinju. Što znači idemo po ubrzanoj proceduri. Prva slobodna zona u Republici Srpskoj bi trebala da bude slobodna zona Trebinje. Ćurić je istakao kako su prostor za gradnju zone odredili jer se već gradi na ovom mjestu zapadna obilaznica kao čvorište puteva prema Mostaru i prema Dubrovniku. Ovaj potez bio je očekivan jer se o tome razgovaralo u više navrata, a najavom izgradnje aerodroma koji bi trebao biti u blizini, formiranje slobodne zone je sasvim izgledno, istakao je Staša Košarac. Mislim da je ovo jedan od veoma važnih, rekao bih, odluka gradske uprave i gradonačelnika da se na adekvatan način posveti pažnja razvoju privrede ovoga grada. Treba reći da Trebinje ima dobar geografski položaj. On je potvrdio da će Ministarstvo spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, u čijoj je nadležnosti poslovanje slobodnih zona u BiH, biti partner gradu Trebinju, u kome kontekstu već slijede sastanci lokalnih timova sa predstavnicima ministarstva kako bi prošli kroz sve segmente zakona i zajedno krenuli u konkretne procedure.